Tokom prošle godine rekonstruisano je 10 hiruških i porođajnih sala, vešera i obnovljena je fasada, stolarija i mokri čvorovi. Menadžment obojske bolnice odredio je prioritete i za ovu godinu, a to je zamjena kotlova na mazut sa kotlovima na pelet. Zato nam treba otprilike blizu 400.000 maraka, jer mazut je jako skup, nas grejna sezona košta preko 600.000 maraka sa zamjenom tih kotlova na pelete, naše uštede bi bile preko 200.000 godišnje. I to nam je prioritet, već tražimo partnere, možda ćemo to uraditi preko privatnog javnog partnerstva, tako što bi taj neko pomogao finansiranju nabavke kotlova, a mi bi onda od njega nabavili pelete. U prošloj godini u Dobojskoj bolnici obavljeno je 1330 porođaja, što je za oko 100 više u poređenju sa 2015. godinom. Odjeljenje za ginekologiju je rekonstruisano, obnovljena je i porođajna i operaciona sala. Iz ove službe kažu da im trenutno nedostaje modernih aparata. Voljeli bi da dobijemo moderniji ultrazvučni aparat, a da bi na taj način pružili bolju zaštitu našim trudnicama Dobojske regije. Vi znate da je Dobojska regija velika, da smo mi drugo porodilište u Republici Srpskoj, a kada je u pitanju operaciona sala, voljeli bi da obnovimo i dobijemo nov laparoskopski stup. Služba za radiologiju je tokom 2016. godine napravila oko 38.000 dijagnostičkih procedura u 5 kabineta. Opreme ne nedostaje na ovom odjeljenju, ali im nedostaje stručnjaka. Imaju samo 4 radiologa. Radiologa je manjka ne samo u Doboju, nego u cijeloj Republici Srpskoj, u cijelom regionu, i to je ono na čemu bi trebalo raditi. I mi smo sa direktorom napravili dogovor. 4 ljudi imamo na specijalizaciji i još bi sigurno toliko trebalo da bi mi u narednih, da tako kažem, 3-5 godina imali optimalan broj ljudi, jer se potrebe za dijagnostičkim uslugama iz godine u godinu povećavaju. Tokom 2016. godine Dobojska bolnica imala je više od 19.000 ležećih pacijenata i oko 350.000 ambulantnih pregleda, što je svrstava odmah iza Univerzitetskog kliničkog centra Banja Luka.